kom se sastaju naš domaći odbojkaški klub Partizan Lempe i odbojkaški klub iz Vranja. Dobroveče, poštovani gledalci, slikom se nalazimo u sportskom centru Master, gde ćemo pratiti utakmicu osmine finala Kupa Srbije za seniore. U ovoj utakmici sastaće se domaćin i naš aktuelni šampion, kao i osvajač prošlogodišnjeg Kupa i Superkupa Srbije, odbojkaški klub Partizan FBET, a sa druge strane gosti i izazivači ovom meču bit će odbojkaški klub iz Vranja. U ovom meču Partizan je apsolutni favorit na papiru. Crno-beli su prošle sezone osvojili u domaćim takmičenjima sve što se može osvojiti, i Superligu, i Kup Srbije, i Superkup Srbije, a ove sezone ambicije su im, verujemo, još i veće, jer pored toga što žele da ponove uspeh iz prethodne sezone, crno-beli imaju i velike ambicije u Ligi šampiona, a o njihovom putu tamo pričat ćemo kasnije. Sada prvi servis imaće domaćin. Servira Bićanin. Pokušao je Deljanin, ali ništa od ovog napada za goste. Probaće Mrdak. Prvi poen na današnjem meču za kapitena crno-belih, Miliju Mrdaka. Još jednom na servisu Bićanin. Bićanin je jedan od igrača koji su se ove sezone pridružili crno-belima. Iskusan jako dizač, doskoro je bio igrač Ribnice, prethodnih 10 sezona poveo je u Kraljevu, a sada je pojačao crno-bele. Prvi poen za goste na današnjoj utakmici. Probao je da izblokira Bjelica, ali lopta je završila u autu. Sa druge strane servira kapiten Vranja Uroš Blagojević. Napad za Tadića. Odlično je ovu loptu skuvao Tadić, poen za Partizan. Tadić na servisu. Odličan servis Tadića.
Nisu ni stigli gosti da napadnu. Servirat će još jednom Tadić. Veliki posao je uradio Partizan ovog leta. Pored toga što su osigurali ostanak dva, da kažemo, ključna igrača, kapitena Milija Mrdaka i Luke Tadića, doveli su i jako iskusne igrače. Prvi as na današnjem meču. Bićanina sam već napomenula, ali možda najvažnije pojačanje za crno-bele ovog leta je svakako povratnik u redove Partizana, to je Lazar Marinović, miljenik ili bivši miljenik grobara. Lazar se vratio nakon što je jednu sezonu proveo u redovima crveno-belih. Još jedan as Tadića i razlika je sada već osetna za Partizan, rezultat 5-1 za domaćina. Još jednom Tadić. Diže Blagojević. Prvi poen iz bloka za crno-bele. Bio je to dvojni blok, ali čini mi se da se poen piše Marinoviću i reaguje odmah time-outom trener Vranja Miodrag Nikolić. Još jedan servis za Tadića. Ekipa Vranja možda jeste potpuni outsider na ovom meču, ali ne treba podcenjivati ovu ekipu. To je jedna izuzetno mlada ekipa i možda nisu toliko iskusni. Oni se trenutno nalaze u drugoj ligi Istok, što je takmičenje koje je treće po rangu u Srbiji, pored Super lige i Prve lige. I možda jesu na papiru slabiji tim, ali sigurno nisu došli u Beograd da te tek lako predaju. Još jednom Tadić. Ipak ovog puta out. 7-2 za Partizan. Na servisu Vujadin Denanin. Jedan od iskusnijih u svojoj ekipi. Diže Bićanin. Kuva Marinović. Nije ovo prošlo. Napašće gosti. Ipak lopta u autu i poen za Partizan. Partizan danas je u maloj promeni sastava i na klupi. Naime, prvi trener Partizana, gospodin Bojan Janić, trenutno je u Tokiju gde pomaže selektoru Kolakoviću i seniorima Srbije u pohodu na plasman olimpijske igre, tako da trenutno nije u mogućnosti da predvodi crno-bele, ali tu je njegov pomoćnik Marko Krtinić, koji je ove sezone došao iz Vojvodine da pomogne i bude prvi pomoćni trener gospodinu Janiću. Na servisu Bjelica. Odličan servis Bjelice. Diže Blagojević. Brani se odlično sada Tadić. Prilika da Partizan napadne Mrdak. Fantastično, još jednom kapiten crno-beli. Igra Partizan svoju igru jako stabilno, ne dozvoljavaju uopšte gostima da smanje razliku ili eventualno čak i preokrenu. Spreman je bio blok crno-belih, ali bilo je pecanja, tako da će ovo biti poen za goste. Thank you.
diže Bićanin za Petrovića. Petrović, 11-3, serviraće kapiten Partizana Milija Mrdak. Mladi Petrović, možda 2003. godište, ali već izuzetno iskustvo ima ne samo u Partizanu. Naime, Igor Kolaković ga je usvrstio u reprezentaciju dok su je trajala Liga nacija i evropsko prvenstvo, tako da stekao je Petrović veliko iskustvo. Napadaju gosti, brani se Tadić. Bićanin za Tadića, neodbranjivo. Što se tiče ostalih parova osmine finala Kupa Srbije, većina utakmica odigrana je juče. Samo da sumiramo rezultate, Crvena zvezda maksimalnim rezultatom pobedila je Kulpin, Spartak Subotica takođe maksimalnim rezultatom pobedila Jedinstvo, Mladi Radnik pobedio Mladenovac 3-0, Vojvodina pobedila Novi Pazar 3-0, a najzanimljivija utakmica odigrana između Takova i Karađorđa, gde je Takovo na kraju izašao kao pobednik posle 5 satova igre. Ono što je ostalo da se odigra je ovaj meč, a u isto vreme igra se i meč između Radničkog iz Kragujevca i ekipe Starčeva. Mrdak na servisu, odličan servis kapitena, jedva je ovo digao Blagojević, igra se i dalje, napada Marinović, fantastična dijagonala Lazara Marinovića. Još jedno Mrdak. U jednom trenutku bilo je ozvaničeno da će Mrdak napustiti Partizan. Čak su svi mediji pisali da je potpisao za novi klub, ali samo odjednom, kao iz vedra neba, pojavila se informacija da kapitan ostaje u crno-belima, što je naravno oduševilo sve pristalice Partizana. Još jedno Mrdak. Odličan servis Mrdaka. Probao je sada ovde da napadne Danilo Cvetković, ali lopta je završila u autu. Još jedan timeout traži Miodrag Nikolić. Još jedno Mrdak, odličan servis Mrdaka. Još jednom je probao Cvetković, ali brani se Tadić. Prilika za napad Mrdaka. Još jednom prolazi kapitan crno-belih. Već je sad 17-3 za Partizan, ne mogu gosti da skinu Mrdaka sa servisa. Još jedan odličan servis Mrdaka. Ovog puta prolazi za gosta Mihajlo Stojanović. Na servisu Stamenković. Kao što sam rekla, Vranje je izuzetno mlada ekipa. Stamenković je 2008. godište, a najstariji u ekipi Vranja je Nenadin, koji je 95. Lazar Marinović na servisu. Od
Dečan Marinović. Nije prošao ovaj napad gostiju. Prilika za Partizan da napadne. Puca jako Marinović i ovo je još jedan poen za Partizan. Vreme da se polako privodi i ovaj set kraju. Rezultat je 19-4 u korist crno-belih. Ponovo Marinović. Ovog puta servis Graška Marinovića. Već sledeće nedelje nas čeka početak Superlige Srbije. Partizan će u prvom kolu Superlige biti ponovo domaćin i dočekat će upravo u ovoj hali ekipu Karađorđa iz Topole. Vraćaju gosti servis greškom, a na servis liniju ide Dušan Petrović. Lopta je u terenu, bio vas servis Petrovića. Još jednom Petrović. Pokušaće Deljanin. Uspeo je nekako Petrović da dođe do ove lopte. Fenomenalan potez Dušana. Nisu gosti uopšte očekivali da će ova lopta preći mrežu, ali na kraju poen za Partizan. Velikih 22-5 za crno-bele. Još jedan odličan servis. Diže Blagojević, još jednom Deljanin. Izblokiran Deljanin, ali ipak poen za goste. Na servisu je Mihajlo Stojanović. Veliki broj servis grešaka za goste. Čak i kada uspeju da skinu neke od igrača Partizana sa servisa, oni odmah naprave servis grešku. Pri rezultatu 23-6 za Partizan servirao je Bićanin i da li je ovo dobra lopta? Ne. Sudija kaže da je aut. Nisu baš sigurni igrači Partizana u ovu odluku. Ali glavni sudija Rogić je i tekako siguran, tako da biće ovo poen za goste. Servira kapiten Dranja Uroš Blagojević. I još jedna servis greška. Rezultat je 24-7 i prva set lopta za Partizan na servis linije Luka Tadić. Vidjet ćemo da li će Partizan iskoristiti odmah prvu set loptu. Ipak ne, servis greška Tadića. Deljanin na servis liniji za goste. Ali još jednom servis greškom gostuju. Stavljena je tačka na prvi set koji je Partizan dobio rezultatom 25-8. Poštovani gledalci, nalazimo se na početku drugog seta. Prvi set ekipa Partizana dobila je, pa možemo reći, relativno lako rezultatom 25-8. A prvi servis u drugom setu imaće gosti, to kapiten ekipe Blagojević. I još jedna servis greška, nešto smo videli od gostiju tokom cijelog prvog seta. Možda neka i trema u igranju protiv aktualnog šampiona Srbije. Ne znam da li je to u pitanju ili nešto drugo, ali veliki broj servis grešaka od strane gostiju. Napada sad Deljanin, brane se crno-belje, ali bit će još jedna prilika za gosti. Diže Blagojević, napadaju gosti. Da li ovo blokaut? Jeste. Jeste, prvi poen u drugom setu bit će za ekipu Vranja.
još jedan Deljanin. Odličan servis Deljanina, ali dobro se brani Partizan. Probaće Mrdak. Jako po bloku puca kapitan Partizana. Na servisu za crno-bele Luka Tadić. Odličan servis Tadića, diže Blagojević, probao je Deljanin da skuva loptu, ali bio je na mestu Bićanin, sada Mrdak kuva, uspešan kapitan crno-belih i još jedan poen za Partizan. Trenutno najefikasniji među crno-belima su Marinović i Mrdak, koje obojica imaju po 5 postignutih poena, odmah iza njih je Tadić sa 4. Kod gostiju Deljanin 2 poena. Još jednom Tadić. Probali su gosti da napadnu, ali bio je spreman u odbrani Tadić. Sada se odlično snašao na mreži Lazar Marinović. Dovoljno je bilo samo da prebaci ovu loptu u polje protivnika i poen je za Partizan. Još jednom Tadić. Servis Graška Tadića, njegova druga na današnjoj utakmici. Serviraće Oliver Stojanović. Odličan u odbrani Petrović. Marinović. Spreman je bio Deljanin. Probaće Stamenović. Prilika sada za Partizan da napadne Mrdak. Izblokiran ovog puta kapitan Partizana, ali prilika za Bjelicu. Još jednom Bjelica. Ovog puta nezaustavljivo. Partizan je u pripremnom periodu odigrao dve utakmice. Jedna je bila protiv Radničkog iz Kragujevca, druga protiv Dinama iz Bukurešta. Obe te utakmice Partizan je izgubio i to identičnim rezultatom 3-2. Servis Bjelice. Odličan servis Bjelice. Blagojević. Odličan u odbrani sada Bjelice. Diže Bićanin za Mrdaka. Nisu mogli gosti do ove lopte. Razigrao se kapitan Partizana. Još jednom Bjelica. Ubedljivo najiskusniji danas na celom parketu. Uspeo je Partizan i sa njim da potpiše ugovor o nastavku saradnje ovog leta. Diže Petrović za Marinovića. Nezgodna pozicija. Imaju sada gosti priliku da napadnu. Izblokirani. Još jedna prilika za napad. Ovog puta uspešniji blok. Bio je to dvojni blok Marinović-Petrović. Na servisu i dalje. Norica, Bjelica. Još jednom Bjelica. Još jedan odličan servis, diže Blagojević. Neće moći niko do ove lopte. Prvi je to poen na ovoj utakmici za mladog Cvetkovića. Dosta su ga puta izblokirali igrači Partizana, ali evo uspeo je da se upiše u strelce na današnjoj utakmici. Servira Stamenković. Bićanin za Mrdaka, izblokiran kapitan Partizana. Bićanin ponovo puta za Petrovića. Prolazi Dušan Petrović. Na servisu je kapitan Partizana, Milija Mrdak. Sa loptom u rukama kapitan crno-belih Milija Mrdak. Odličan servis Mrdaka. Diže Blagojević i prolazi još jednom Danilo Cvetković.
vezao je sada dva poena mladi Danilo Cvetković i ide odmah na servis liniju. Ipak servis greška za Cvetkovića. Rezultat je 9-4 u korist crno-belih. Ono što je najbitnije za Partizan i ono što ih čeka krajem oktobra jesu kvalifikacije za Ligu šampiona. Naime, crno-beli se u svojoj kvalifikacionoj grupi nalaze sa grčkim Olimpijakosom i bosanskom Bijeljinom. U toj kvalifikacionoj grupi Partizan je domaćin, tako da će se obe utakmice igrati u Beogradu. Time-out traži trener Ranja Miodrag Nikolić. Servirat će posle ovog time-outa Lazar Marinović. Još jedan na servis. Zaređao je sada dva servisa Lazar. Podigao je Partizan razliku, ona je sada već 11-4 za crno-bele. Kao što sam rekla, crno-beli će biti domaćini u svojoj kvalifikacijonoj grupi i počasni predsednik kluba Željko Tanasković najavio je da je tom prilikom grad Beograd crno-belima ustupio Pionir i da će se te utakmice igrati u Pioniru. One su zakazane za 24. i 26. oktobar i dva najbolja tima iz te kvalifikacijone grupe plasirat će se dalje u završnu fazu kvalifikacija i dalje ako budu uspešni crno-beli će završiti u grupi Lige šampiona. Napad sada za Mrdaka, brane se gosti, prilika sad za Deljanina i blokaut je ovo bio. Dva vezana poena za goste. A na servisu je Mihajlo Stojanović. Još jedna servis greška. Ne mogu nikako gosti da se otresu ovih servis grešaka. Prva izmena na današnjoj utakmici. Teren je napustio Novica Bjelica, a danas prvi put na parketu je Petar Aleksić, koji je takođe jedno od novih pojačanja Partizana, došao je iz ekipe Mladog Radnika. Deljanin sprema na mreži Aleksić, fantastična reakcija na mreži. Pročitao je nameru Deljanina i zapisao svoj prvi poen na današnjoj utakmici. Na servisu i dalje Petrović. Servis greška Petrovića. Na servisu kapiten gostiju, Uroš Blagojević. Što se tiče drugog meča osmine finala koji se trenutno igra u Kragujevcu, prvi set osvojio je Radnički rezultatom 25-21, a drugi set upravo je počeo. Još jedan servis Bićanina. Nije se ovde dobro snašao Cvetković i as poen za Bićanina.
Prva izmena je sada kod gostiju, teren je napustio Danilo Cvetković, a na parketu je Ivan Stojiljković. Još jednom servis Bičanina. Diže Blagović za Deljanina. Snašao se nekako Popović, prilika sada za Partizan da napadne. Tadić, nikog nije bilo da uhvati ovu loptu. Nova izmjena u ekipi iz Ranka, izvijeće Aljoša Stamenković, na trenu Luka Stanojević. Menjaju još jedan put gosti. Izašao je iz igre Aljoša Stamenković, a u igri je prvi put Nikola Stevanović. Diže sada Bičanin za Tadića. Jako Tadić, ali brane se nekako gosti. Uspeli su samo da prebace loptu, prilika za novi napad Partizana, ovog puta Mrdak. Nije mogao Blagojević da odbrani ovu loptu. Evo izmene u ekipi Partizana. Martina će da pitanje, Ilija Mrdak je na trenu, Dinak Cvetković. Još jedna izmena u redovima crno-belih. Igru je napustio kapitan Partizana Milija Mrdak, a prvi put danas na parketu Vidak Cvetković. Očigledno je osetio trener Partizana Marko Krtinić da može da uvede i neke mlađe igrače i da malo odmori, da kažem, startnu postavu i neke promotivce da bi se i mlađima dala šansa. Servis za Deljanina. I da li je ovo as poen? Jeste. Jeste as poen, prvi as poen za goste u ovoj utakmici. Servirat će još jedan put Deljanin. Još jedan dobar njegov servis. Diže Bičanin za Cvetkovića. Odličan u odbrani Tadić. Još jednom Cvetković, ispetljao se sada Vidak Cvetković na mreži. Hteo je da prebaci loptu, ali ona je završila u mreži. Biće to još jedan poen za goste. Mini serija sada Vranja od 3-0. Smanjili su razliku koja je trenutno 17-10 za crno-bele. Ipak sada servis Graška Deljanina. Prekinuta mini serija gostiju. Da podsjetimo, prošlogodišnji kup osvojio je upravo Partizan pobedom nad ekipom Vojvodine. Bila je to odlična utakmica, završena rezultatom 3-2 u korist Partizana. Servis Tadića, fantastično sad servira Tadić. Blagojević, brani se odlično Popović. Prilika za Cvetkovića. Prvi poen na današnjoj utakmici za Vidaka Cvetkovića. Na servis liniji Tadić. Još jedna njegova servis greška. Muči se sa servisom danas Luka Tadić, ali apsolutno to nadoknađuje sa svojih već 5 postignutih poena. Servis Stojanovića. Odličan prijem Popovića. Marinović. Da li je ovo bila linija? Sudija kaže da jeste. Još jedan poen za Partizan. Petar Aleksić. Na servisu Petar Aleksić. Pomeren prijem gostiju i odmah to kažnjavaju crno-beli odličnim blokom. Čini mi se da opet Cvetković bio taj koji je izblokirao napad gostiju. Thank you.
još jednom Aleksić. Greši sada Deljanin, lopta je završila u autu i Partizan sada dolazi do svog 22. poena u drugom setu. Još jednom Aleksić. Ponovo izblokirani gosti. Još jednom dvojni blok Cvetković-Petrović. Probao je više puta igrač Vranja Ivan Stojiljković, ali svaki put izblokiran. Pominje sada sudija Todorović, fizioterapeuta Partizana, da se malo smiri. Morala je kratko da prekine utakmicu, ali sada će se nastaviti i ponovo će servirati Petar Aleksić. Izblokiran još jednom. Ovog puta je probao Luka Stanojević, ali izblokiran od strane Lazara Marinovića. Prva set lopta za Partizan u drugom setu, rezultat je 24-11, a loptu u rukama ima Petar Aleksić. Odličan servis Aleksića. Diže Blagojević za Deljanina. Brane se crno-beli. Ipak je out i poen za goste. Luka Stanojević na servis liniji. Druga set lopta za Partizan. I kao i u prvom setu, servis greškom se stavlja tačka i na drugi set. Partizan sada vodi 2-0 u setovima, a drugi set osvojio je rezultatom 25-12. Poštovani gledalci, na početku trećeg seta rezultat na semaforu je 2-0 za Partizan. Crno-beli su prva dva seta rivalu propustili ukupno samo 20 poena i tako što su prvi set dobili rezultatom 25-8, a drugi 25-12. Prvi servis za Crno-bele bio je to Bićanin, napada Deljanin. Izblokiran, ali lopta je završila u autu, tako da će prvi poen u trećem setu prepustiti gostima. Servirat će kapitan gostiju Blagojević. Bićanin za Tadića. Prvi poen za Partizan u trećem setu donosi Luka Tadić. Igraju crno-beli fokusirano, motivisano, ne dozvoljavaju rivalu uopšte da dođe do nade da se vrati u ovaj meč. Nisu se crno-beli opustili ni u jednom trenutku, igraju svoju igru i mirno idu ka četvrtfinalu kupa. Odličan servis Tadića. I da li je bila linija? Jeste. Jeste bila linija, poen je to za Mihajla Stojanovića. A na servisu Deljanin. Deljanin je najefikasniji u ekipi Vranja sa 7 postignutih poena, iza njega je Cvetković. A što se tiče domaćina, najefikasniji je Lazar Marinović sa 10 postignutih poena, a iza njega kapiten crno-belih Milija Mrdak sa 8. Servis graškom Deljanina, na servis liniji dolazi Petar Aleksić. Odličan servis Aleksića. Probaće Deljanin, na mestu Bićanin. Marinović, dobar potez, ali bili su na mestu gosti. Brani se još jednom odlično Bićanin, ponovo Marinović. Prilika za još jedan napad gostiju. Biće ovo poen za Partizan. Još jednom će servirati Petar Aleksić. Ušao je Aleksić u drugom setu. Izuzetno se snašao. Ovo je njegov debi za Partizan, ali pokazao je da i tekako može da igra za ovaj tim.
Uspeli su gosti samo da prebace loptu, tako da će morati Partizan da organizuje napad. Cvetković diže Deljanin. Ipak je lopta u autu. Novi poen za Partizan. Još uvek na servisu Aleksić. Skraćuje sada Aleksić servis. Jeste malo poremetio protivnika, nisu uspeli da organizuju napad. Igrači Vranja. Jako sada Petrović po bloku i to je još jedan poen za Partizan. Izmena u ekipu Vranja. Izigraće Luka Stavljević, na terenu Veljko Eković. A na servisu Petar Aleksić. Nova izmena u gostujućoj ekipi. Teren je napustio Luka Stanojević, a prvi put na parketu danas Veljko Denković. Timeout traži trener Vranja Miodrag Nikolić. Još jednom je servirao Aleksić, probao je Deljanin i ovog puta prolazi Deljanin. Treći poen za goste u trećem setu, rezultat je 6-3 za Partizan. Serviraće prvi put danas Veljko Denković, još jedan izuzetno mlad igrač, rođen 2006. godine. Diže Bićanin za Cvetkovića. I lopta je u terenu. Novi poen za Vidaka Cvetkovića. I on je ušao u drugom setu, a ovo je njegov treći poen na današnjoj utakmici. Upravo će on sada i servirati. Odličan servis Cvetkovića. Spetlili su se ovde na mreži gosti. Poen za Partizan. Još jednom će servirati Cvetković. Još jedan odličan servis Cvetkovića. Još jedan za Partizan. Crno-beli su ukupno 7 as poena imali u dosadašnjem delu utakmice. Još jednom Cvetković, još jedan dobar servis. Diže Blagojević, izblokirani igrači Vranja. Odličan dvojni blok, mislim da su to bili i Bićanin i Petrović. Još jedna izmena kod gostiju, igru je napustio Danilo Cvetković, a na teren je ušao Ivan Stojiljković. Već smo videli ovu izmenu u drugom setu. Još jednom Vidak Cvetković. Diže Blagojević za Deljanina, pokušao je da skuva ovu loptu Deljanin, nije uspelo. Prilika sad za Partizan i odlično Lazar Marinović. Još jednom Cvetković.
Još jedan odličan servis. Pomeren sada prijem. Ali prolazi ipak Mihajlo Stojanović. Znači to novi poen za goste. Siguran sam da ekipi Vranja znači svaki postignut poen. Stojanović. Bićanin do Tadića. Odlično, odlično raspoređuje lopte Bićanin po terenu. Razmrda je i Marinovića, i Mrdaka, i Tadića, i Petrovića, i Cvetkovića. Svi su se oni upisali u strelce. Veliki, veliki posao Partizan napravio sa Bićaninom. Ne samo što je igrao 10 sezona u Ribnici, Bićanin je takođe igrao i u Rumuniji, u Nemačkoj, i u Švedskoj. Jako iskusan, iskusan odbojkaš i veliko pojačanje za Partizan. Još jedan poen sada za crno-bele. Na servisu Lazar Marinović. Odličan servis Marinovića. Ponovo pomeren prijem gostiju. Ovog puta Stojanović šalje loptu u mrežu. Pri rezultatu 14-4 za Partizan serviraće ponovo Marinović. Još jedan odličan njegov servis, neće moći goste ni da napadnu. Spreman je na mreži bio Luka Tadić, ali ne, ne, sudija kaže da je ipak ovo poen za goste. Menjaju sada i crno-beli, izašao je iz igre Lazar Marinović, a prvi put danas na parketu je Luka Močević. Nije sada ovo bio dobar servis Ivana Stojiljkovića i poen za Partizan. Proveravaju nešto sudije. Nisam sigurna u čemu je problem. Čist je ovo bio poen za Partizan. Nešto proverava sudija Todorović, ali izgleda da će se igra nastaviti. Ne, ipak prilazi Natalija Todorović glavnom sudiji Rogiću da porazgovaraju u nekoj situaciji i nije baš jasno o čemu se radi. Sada u potpunosti podmlađena ekipa Partizana na terenu. Tu su jedino Bićanin i Tadić, sve ostalo mladi igrači. I sad Natalija Todorović i sa delegatom ove utakmice. Ali mislim da je sada sve u redu i da će se utakmica normalno nastaviti. Odličan sada servis Dušana Petrovića. Novi as poen za Partizan. Još jedan odličan servis Petrovića. Spetljali su se ovde gosti. Prilika za Partizan da napadne. Nije ovo lepo digao Močević i bit će poen za goste.
Kragujevcu upravo završen i drugi set koji je Radnički dobio rezultatom 25-18 i sada i on vodi 2-0. Servira Stojković. Bićanin za Cvetkovića, jako vidak Cvetković. Dosta je važno da se i ovi mladi igrači Partizana razigraju, da postižu poene, da osete igru i sigurna sam da će ih u toku sezone trener Bojan Janić koristiti što je više moguće. Servis Bićanina. Diže Blagojević za Deljanina. Izblokiran Deljanin, čini mi se da je to bio Vidok Cvetković. Već je dva puta Cvetković blokirao napade gostiju. Izmena sa obe strane. Za Partizan igru je sada napustio i Luka Tadić, a šansu je dobio mladi Đorđe Milosavljević. A što se tiče gosti, u igru se vratio Danilo Cvetković. Žuti karton sada pokazuje glavni sudija za Deljanina. Pretpostavljam da je to bilo zbog protestovanja. Bilo kako bilo, servirat će Bićanin. Napad gostuju, samo su prebacili loptu. Prilika sada Partizan organizuje napad. Aleksić izblokiran. Cvetković. Ponovo odlični odbrani gosti. Malo se ovde Bićanin spetljao. Odličan na mreži Cvetković. Još uvek se igra Deljanin. Izblokiran, ali još uvek je lopta u igri. Ponovo Deljanin i ovog puta kuva loptu Deljanin. Aplauzom pozdravlja publika iz Vranja ovaj poen. Veliki broj navijača je sa obe strane. Servira Blagojević. Malo pomeren sada prijem Partizana. Probaće Deljanin da napadne. Brani se odlično Močević. Milosavljević mora samo da prebaci ovu loptu. Prilika da gosti napadnu. Ponovo Deljanin. Cvetković. Izblokiran Vidak Cvetković. Malo sada haotično izgleda igra crno-belih. Nisu se u potpunosti uhodili ovu novu postavu. Još jedan servis Blagojevića. Diže Bićanin, Milosavljević. Prolazi Milosavljević, njegov prvi poen na današnjoj utakmici. Još jedan izuzetno mlad igrač, Đorđe Milosavljević, rođen 2006. godine. Odličan sada njegov servis. Diže Blagojević. Izblokirani gosti, ali nekako je ova lopta i dalje u igri. Da li je ovo dobra lopta? Ne. Ne, lopta je za goste. A na servis liniji je Deljanin. Rezultat 19-9 za Partizan. Servis Graška Deljanina, 20. poen za Partizan u trećem setu. Još jedna izmena u Partizanu. Teren je napustio i Predrag Bićanin, a prvi put danas na parketu je i Dušan Đurđević. Sada iz prve postave Partizana na terenu samo Dušan Petrović i Libero Popović.
sve ostalo menjao je pomoćni trener Partizana Marko Krtinić. Ali očigledno mu je gostujuća ekipa dala i povodi mesto za to. Cvetković, lopta u autu, poen za Partizan. Partizan je sada samo na 4 poena od prolaska u četvrtfinale kupa. Možemo slobodno reći da je ekipa Partizana prosto ima mnogo veći kvalitet kako i pojedinačno, tako i ekipno i da je lako dolazi do pobede nad ekipom Vranja. Odličan u odbrani Đurđević. Cvetković. Ipak u aut vide Cvetković, poen za goste. Na servisu Denković. Još jedna servis Graško gostiju. 22-10 za Partizan, a sa loptom u rukama Vidak Cvetković. Odličan servis Cvetkovića. Blagojević sad za Deljanina. Nisu uspeli da se odbrane crno-beli. Još jedan poen za Deljanina. Ubedljivo najefikasniji u svojoj ekipi je Deljanin. Ovo je njegov 9. poen na današnjoj utakmici. A na servis linije Mihajlo Stojanović. Pomeren sada prijem crno-belih. Probaće Močević i prolazi Luka Močević. Upravo će on servirati, ali pre toga još jedna promena u ekipi Vranja. Igru je napustio kapitan gosti Uroš Blagojević, a na parketu prvi put danas Vukan Mitić. Servis Močevića. Napadaju gosti, probaće Cvetković. U odbrani odlično Popović. Probao je ovde Đorđe Milosavljević, ali lopta je otišla u aut. Poen za goste. Servis Cvetkovića. Prilika sada za goste da napadnu, probaće Deljanin, ali izblokiran Deljanin. Rezultat je 24-12, a Partizan ima meč loptu. Stojanović je napustio teren za gostujuću ekipu, a Stanković je na terenu. Za crno-bele i za osvajanje ovog meča serviraće Dušan Petrović. Odličan servis Petrovića, a spojen Petrovića stavlja tačku na ovu utakmicu. Partizan je novi četvrtfinalista Kupa Srbije za seniore. Nakon što je savladao ekip od Vranja rezultatom 3-0 po setovima 25-8, 25-12 i 25-12. Partizan je novi četvrtfinalista. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i ostanite uz TV Partizan.